slavimo svetoga Jovana, Gospodnjega krstitelja slavna, i preteču divnoga proroka, u kom nema straha ni poroka. Iz pustinje ka Jordanu ide, da svi ljudi čudo Božje vide. Pokajte se, o narod poziva, da mu grehe krštenjem izmiva. Stiže Isus do reke Jordana, da se krsti od svetog Jovana, da se krsti koji greha nema, da nas grešne za spasenje sprema. Sveti Jovan rukom ga pokaza, jagnje Božje to za njega kaza, koji uze celog sveta grehe i dade nam nebeske utehe. Jordan reka kada vide spasa, zadrhta se od silnog užasa, uplaši se i natrag se vrati, zar i čistog treba vodom prati. Zar da perem ja svojega Tvorca, zar da mijem svetlijeg od sunca, ja navijeh umiva grešnike, i grešnike pa i pokajnike. Ali ne smem Hrista izmivati, zato moram ja natrag bežati. Onda Gospod ka Jordanu reče, da on opet svojim tokom teče. Pa s'obrati svetome Jovanu, krsti mene u reci Jordanu. Tad preteče Gospoda zamoli, da mu takvo delo ne dozvoli. A Gospod mu na to odgovori, o Jovane, sada tako tvori, svaku pravdu ispuniti treba, to je volja Oca našeg s neba. Tako reče i prikloni glavu, sveti Jovan pruži ruku pravu. Kada oni tako prozboriše, nebesa se sama otvoriše. I Duh Sveti s nebesa se spusti, zatim pade beo oblak gusti. Svi prisutni od straha padoše, jer glas Oca iz oblaka čuše. Sin je ovo moj ljubljeni, znajte, njega jednog sada poslušajte. O Vladiko i bezgrešni Hriste, drugo lice Trojice prečiste. Primjer nama pokaza smirenja, krstivši se čisti bez krštenja. Opra celog sveta sagrešenja, to učini rad našeg spasenja. Ti pokaza svoju ljubav nama, da sledimo po tvojim stopama. Ti nam reče što nam treba biti, uvek čisti